U subotu će na Skenderiji biti upriličena 10. zajednička svečana ceremonija dodjele diploma Fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Prva je održana godine 2005. kada je Univerzitet u Sarajevu krenuo sa realizacijom bolonjskog procesa. Ove godine diplome za završeni prvi i drugi ciklus dobit će 6127 diplomanata. Najuspješniji studenti, njih 169, dobit će zlatnu značku, srebrnu značku i povelju Univerziteta u Sarajevu. Tako su 43 studenta dobitnici zlatne značke, 121 srebrnih i 5 studenata će dobiti povelju. Pomenimo i da je u ovoj akademskoj godini stepen doktora nauka steklo 92 kandidata koji svoje diplome primaju na mjesečnim promocijama na univerzitetu. Svaka ovakva je korak naprijed. Univerzitet u Sarajevu čini 25 fakulteta i akademija. Ove godine promoviramo prve generacije na stomatološkom fakultetu, na farmaceutskom fakultetu. Ostalo je da veterinarski i dva teološka dovrše ovu fazu reforme. Od prošle godine u dodacima diplomi upisani su nivoi obrazovanja prema evropskom kvalifikacijskom okviru. Od ove unesene su i kompetencije koje je kandidat stekao nakon tog ciklusa studija. Kao i prošle godine, nećemo nagraditi samo po jednog studenta sa svakog fakulteta. Nagradit ćemo zlatnim značkama 1% najboljih, čiji prosjek tokom studija nije manji od 9,5. Nagradit ćemo srebrnim značkama sljedećih 2% najboljih, čiji prosjek studija nije manji od 9. I u slučaju onih fakulteta, možda dva takva imamo, gdje najbolji student nije se kvalificirao ni za zlatnu, ni za srebrnu značku, i on će dobiti priznanje, dobit će povelju da je on najbolji student tog tog fakulteta, tog ciklusa ili ove akademske godine. Studentima je, iako je promocija diploma sam kao čin, ceremonijalan čin, nema neki akademski značaj u smislu sticanja te diplome, to je ipak jedan od najvažnijih trenutaka za svakog studenta i za svakog roditelja od tih studenata. Studenti se trude, rade 3 godine, 5 godina i više i stiču svoje zvanja i dobiju diplome na ovoj važnoj ceremoniji. Zbog toga je izuzetno važno da se nastavi tradicija, odnosno da se uspostavi i nastavi tradicija da se diplome dodjeljuju zajedno na jednom mjestu. Univerzitet u Sarajevu radi aktivno na tome da se svake godine poboljša to u svakom mogućem smislu, pa smo ove godine i vidjeli to poboljšanje da će se promocija održati u Skenderiji, što je ipak mnogo bolje mjesto nego Zetra. Rektor Avdis Pahić je između ostalog rekao kako Univerzitet u Sarajevu ne obrazuje samo eksperte u odgovarajućoj struci, već građane koji će donijeti društveno poboljšanje.